Ukoliko sud potvrdi priznanje o krivici, bivši prvi čovjek Budve, optužen za zloupotrebu službenog položaja u 5 slučajeva u kojima je opština oštećena za blizu 30 miliona eura, odležat će 2 godine zatvora i platiti kaznu od 30.000 eura. Odluku suda čekat će na slobodi, a 5-mjesečni pritvor bi mu se uračunao u kaznu. Nijednim dokazom nije potvrđeno da je on ostvario bilo kakvu protivpravnu imovinsku korist, kako za sebe, tako i za sebe bliska lica. Tako da je to jedan od ključnih razloga. Također i samo priznanje Lazara Rađenovića smatramo kao jednu bitnu okolnost zbog koje se može očekivati i da će taj sporazum biti prihvaćen od strane Višeg suda. Na slobodi je i bivši savjetnik crnogorskog premijera Aleksandar Tičić, također osumnjičen za učešće u finansijskim malverzacijama u Budvi. Tvrdi da je nevin i da će to dokazati. Početkom januara zatvor je nakon priznanja krivice napustio i sin, također uhapšenog visokog funkcionera vladajuće Demokratske partije socijalista Svetozara Marovića, Miloš. I on čeka potvrdu suda nakon nagodbe sa tužilaštvom da zbog nezakonite kupovine opštinskog zemljišta odleži godinu zatvora i državi vrati 380.000 eura. U crnogorskom tužilaštvu smatraju da su sporazumi o krivici, kako su ranije kazali, dobar način da se skrate sudski postupci koji mogu trajati godinama i da se bolje rasporede dokazi. Tvrde da kontrolišu imovinu svih optuženih i da će sve ono za što se utvrdi da je stečeno nezakonito biti vraćeno državi, a svaka šteta nadoknađena. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora, koja je podnijela najviše krivičnih prijava protiv budvanskih funkcionera, tražila je od suda da odbije nagodbe tužilaštva. Osuđuju puštanje na slobodu optuženih uz smatraju zanemarljive novčane i zatvorske kazne. S ovim nagodbama tužilaštvo šalje poruku da ne samo da zakon nije jednak za sve, su imali slučajeve gdje su saobraćajni policajci osuđivani na po 2-3 godine zatvora zbog 10, 20, 30 eura mita, već je šalje poruka da jednostavno ukoliko imate dovoljno novca i političkog uticaja u Crnoj Gori možete kupiti sve pa i slobodu. Slično misle i građani. Ako je lopov ukrao, mora da odgovara, nema nikakve nagodbe. Tresla se gora, a rodio se miš. Nije pravda ispunjena uopšte. Treba i baš osuditi za ove slučaje što oni rade. To je stvarna katastrofa. Institut sporazuma o krivici postoji 5 godina u crnogorskom zakonodavstvu i rijetko je korišćen. Pravnik Dragan Šoć smatra da je njegovom upotrebom tužilaštvo na sebe uzelo rizik osude dijela javnosti, no i da ništa nije konačno do odluke suda. Ako to sud potvrdi, onda to znači da iza toga stoji pravosudni sistem, odnosno nije to stvar volje tužioca, nego je to odluka suda. Rok do kada vijeće Višeg suda treba da odluči o nagodbama tužilaštva nije definisan, no advokati optuženih očekuju da to bude u narednim danima. Milica Marinović, Al Jazeera, Podgorica.